dvije kuće, obje čašćene i slavne, zapodjenuše borbu smržnje davne, što mnogoj krvi strašnoj biješe kriva. Mrzim Kapuletije, mrzim Montekije. Iz krila mržnjom zadojenih ružnom, dva zaljubljena srca iznikoše. 'Tis but thy name that is my enemy. That which we call a rose by any other name would smell as sweet. I go forward when my heart is here. Silna ljubav zgodu naći znade, gdje gorki jadi blaženstvom se slade. Divlja naslada imade i divlji kraj, baš kao što barut kad se s vatrom združi, u isti tren se s njom i raspline. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.